Zbog rekonstrukcije i izgradnje brze pruge Beograd-Budimpešta u okviru koje se vrši rekonstrukcija međunarodnog pravca i deonice koja prolazi kroz opštinu Stara Pazova, zatvoren je pružni prelaz Stara Pazova-Golubinci. Umesto pomenutog putnog prelaza biće izgrađen nadvožnjak, neće biti ukrštanja puta i pruge, a bezbednost železničkog saobraćaja biće podignuta na najviši nivo. Drumska vozila se preusmeravaju na put Inđija-Ruma, jeste to malo duži put, ali su vrlo obimni radovi u pitanju. Jednostavno nije bilo praktično moguće izvoditi takve radove u drugačijim uslovima, pogotovo ne u uslovima funkcionisanja bilo kakve vrste drumskog saobraćaja. Umesto putnog prelaza koji imamo ovde u Staroj Pazovi, biće izgrađen nadvožnjak koji će biti dugačak 323 metra. Prema obaveštenju Infrastruktura Železnice Srbije, izvođač radova je kineska kompanija, koja je obezbedila sve potrebne uslove za početak izmene režima drumskog saobraćaja i to alternativnim putem preko Inđije. Svesni smo i znamo i mi da sigurno ima komentara, pitanja stanovništva, privrede, zašto, da li je baš tako moralo, koliko će to trajati. U ime Infrastrukture Železnice Srbije svakako moramo da se na neki način izvinimo građanima zbog poteškoća kojima će biti izloženi, prvenstveno kada je saobraćaj u pitanju do tog 1. jula 2021. godine, ove godine, kada se očekuje završetak radova. Od 1. jula, kako kažu iz Infrastruktura Železnice Srbije, stanovnicima Staropazovačke opštine će na polaganju biti nov savremen nadvožnjak koji će omogućiti kvalitetniju saobraćajnu komunikaciju.